Mjesec Ramazana jedan je od najznačajnijih mjeseci u godini za sve muslimane. Tokom posta, vjernici se uzdržavaju i od loših misli i predanošću vjeri čiste svoju dušu i razum. U porodici Šećić svi su postili tokom Ramazana. Bajram je velika za nas praznik i za nas muslimane, bošnjake, veliki praznik. Tu je tradicija koju treba cijeniti, poštovati i prenositi s koljena na koljeno na mlađe generacije. Postio sam cijel Ramazan i u meni u porodici su postili svi izdevine male unike koja ima 600 godina. Svi ostali su bili u postu i u Ramazanu i ja se nadam da smo uspjeli koliko toliko Allahu se približiti i ispuniti njegova naređenja koje nam je dao. Ima naroda dosta za Bajram i za Ramazan bude dosta naroda tu, zato i posjećuju i teravije i džamije i veoma je to dobro i veoma je to pohvalno za naš narod. Evo sam došao u centralnu džamiju, smatram Čaršinska džamija centralna tu na Bajram, jer prije nekad u stara vremena Bajram se klanjao samo u centralnim džamijama, znaš. A sad, hvala Bogu, ima više džamija i više tih vjerskih objekata kojim se može klanjati Bajram namaz. Tako da sam ja vama zahvalan Allahu što mi je dao, podario zdravlje, prvo i drugo što sam uspio Ramazan ispostiti i onako kako treba, kako on naredio isportovati. U centralnoj Bratunačkoj džamiji proslava Ramazanskog Bajrama je počela sinoć sa vatrometom nakon večernje molitve. Danas je džamija bila puna vjernika koji su klanjali Bajram namaz. Klanjali smo Bajram namaz. Od dva ovaj je nama draži jer dolazi poslije mjesec dana posta, mjesec dana intenzivnog ibadeta, večernje molitve, odnosno teravih namaza. I evo, današnja džamija, odnosno najbolji ukras džamije jesu njezini klanjači, okupili se sa svih strana, iako nam nije prisutna dijaspora ove godine, džamija je bila prepuna, za svako mjesto se jednostavno ispunilo i mi smo danas sretni. Sinoć smo to i simbolično obilježili jednim vatrometom koji je bio više radost mladima. Jutrošnja džamija je u stvari punina i vjernici koji su se okupili iz svih dijelova Bosne i Hercegovine. Jutro su došli ovdje u ovu džamiju, došli su prije 2-3 dana, svoje kuće otvorili, imanja sredili i mi smo narod koji će, ako Bog da, nositi svjetlo dina ovdje na ovim prostorima u narednom periodu, sve dok, znači, do kijametskog dana. Vjernici tokom mjeseca Ramazana čiste dušu, istinski traže oprost za svoje grijehe kroz predanost vjeri i stalnim ibadetima, a iz Ramazana se izlazi sa više samopouzdanja i nade, optimizma i duhovne snage. Vjerski poglavari poručuju da sada tu snagu stečenu u Ramazanu treba prenijeti u svakodnevnicu, jer danas više nego ikada treba dobrih vijesti i nade u bolje sutra.